Nemate ljudi da me ometate u četu. Ovaj, bio neki normalan dan uveč ovo, ono sprnjica. I bio sa drugom, sa možda dva druga sam bio, nemam pojma, ne sećam se, bilo je pre 3-4 godine. I kaže mi taj drug kao, e, brate, a ne, bio sam sa drugom koji ima devojku tad. Koji ima ta devojku. Kaže, e, brate, moja devojka me zvala kod nje kući kao da se sprdamo, da pijemo ovo, ono. I joj ajde, brate. Ja, ja sve prihvatam, meni, meni su tako da kaže, ja, daj, daj, daj. Šanse se, naravno, ovaj. I ja reko ajde. I mi tu bleli uveče napolju 10 11 uveče kaže aj aj kod moje devojke kao praznaju je gajba ovo ono kao ajde da pss, kod nje blejmo. Reko ajde. I dođemo mi kod nje. je ovaj, pozdrav za Saru. Dođemo mi kod nje. I ništa tu ide muzika na TV-u, đala buba vibe ovo ono sprdnica. I nudi nas ova jedan burazer tu, tu jedan moj drug nudi nas sa rakijom. Rakija, znači rakija rakija. Ja rekao, a ja sam slab na rakiju. Znači, ja ako popijem dve čašice rakije, i gotovo. Znači, mrtav, gotov. Znači, slab sam na rakiju. Ja rekao, neću. Ma rekao, ne mogu, ne mogu da pijem. I on kao, ajde, ajde, ma ne mogu. I, još, i ja sedim pored mog druga Dulu. Pozdrav za Dulu, radio je kao Index Meister. Pozdrav za Dulu. Seća se on te priče. Ali on ne zna šta je kasnije bilo. I taj moj drug hoće da pije rakiju, ja neću. I on pije, bio tu blame, ne znam da li sam pio neki sok, nemam pojma. Možda sam pio pivo, nemam pojma. Od piva me ništa ne udari. Mislim, pivo, na pivo sam lagan. I on kao, ajde, brate, popijemo por čašu rakice. Ja reko, ajde. Ja reko, nije, nisam odmah reko, ajde. Ma reko, ajde, jebo mamu, jednom se živi. Možda umremo sutra. I on meni sipa rakicu, on sebi. X, GG. Ja reko, ma daj još jednu, nije mi ništa. Druga, GG. Ja reko, i mi tu nešto pričamo, zezamo se, igramo se, ovo, ono vatamo se, najveće <laughs> šanse. I, ja rekao, ma daj još jednu, šta je dve, brate, ljudi piju pol litru rakije, pa i ne bude ništa. Treću, četvrtu, možda četiri, pet čašica rakice ja popijem, brate. Sve to super. I već je to bilo možda kasno, 12.1 ujutru, a ja prvi put došao kod tre, te druga, drugarice, tj. to je sto druga devojke. I glupo mi je da budem kod nje kući, brate, ono, jedan ujutru, brate, jedan ujutru, brate, ja da budem kod nje kući. Rekao, reko, ljudi, Sikter. <laughs> Rekao, ljudi, otišao sam ja. Reko, ne, naš, ono, idem kući, brate. Kaže, si mi zaljubio sam se u tebe i muško sam. Mršu, pi! Dobioš ban odmah iste sekunde, bre. Hajde, user to channel. Mršu, bre, g, Ajde, ćeš, šans. I, ljudi, slušajte ovako. I meni drug kaže, pošto videli su da sam pijan, ja se tu napio, znači od 5-6 tih rakica videli da su pijan, videli mene da sam pijan kao i sad ja izlazim iz uh, kuće te od drugarice, pozdravljam se sa ljudima, Ćao, čao, čao. I kaže meni drug, kaže, brate, hoćeš mi da te odvezemo, hoćeš mi do tvoje kuće da odemo, kao da te odbacimo. Ja rekom, sve okej, okay, idem ja, idem ja. Znači, sve okej. Okay. A fazom, ta kuća je udaljena od mene možda 3, 4, 5 ulica. Ne sećam se, stvarno, mislim, sećam se, deo od prilike, ali 3, 4, 5 ulica. Svi muško sam, ali te volim. Dobro, to je okej, okay, ali nemoj da budiš zaljubljen. I, brate, ja rekom, ma ne treba, sve super, reko, otiću, ja sam kući. Ja, brate, krenu da idem sam kući, pijan ono, budala, idem kroz selo, ono, kroz ulicu, malo ovako, malo onako, ovo, ono. I ja u jednom trenutku prolazim pored moje pumpe tu blizu moje kuće, ima pumpa jedna, i prođem ja pumpu, i ja idem sad ulicom. Izustavlja se neki aut, e, inače, ljudi, ko je sad ušao, znači, pričam paranormarno iskustvo, majke mi, evo, kunem se. I, a ja sam se vraćam kući, bilo jedan, dva ujutro, moje selo. I ja idem ulicom, ne mojom, nego možda 3 4 od moje ulice. I neki auto i samo se auto zaustavlja pored mene. Inače to je bilo pred 3 4 godine. I zaustavlja se auto pored mene. Ja niti se sećam da li su oni mene pitali ej desi Simi, da li su možda teli da me biju, da li su možda teli da mi uzmu pare. Ništa se ne, znači al ja, ništa. I samo je stao auto. I kako je kako se zaustavio auto? Ja sam istripovo Ma reko hoće da me ubije od batina. Reko, ovo su neki hejteri, ovo su baka prase fanovi. I ja, to je, kažem opet, kažem, bilo pre 3-4 godina. I ja, brate, kako su se oni zaustavili? Ne sećam se da su me pitali nešto, da li bilo šta. I ja, brate, kako se zove? Ma reko, istripalo sam se doći nešto da mi uradi loše. I ja, brate, ne znam, telefon, ovo, ono, ugaće. Mislim, šalim se, ne ugaće. I štura, Tu tu tu, tu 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 Ja trčim, ja bežim od auta, on ne znam što oni hoće od mene. Možda su bili neki fanovi desi s svim legendo? nije tad bila Forbidden Ball, al desi s svim i brate, šta ima kad će vlog po burek. Ovaj ja brate počeo uvatio ustro se. ne znam, istripao sam se nešto i upadnem kod drugu, u dvorište u mojoj ulici, pozdrav za Jovana, Tarlača. I eto, nisam mu nikad rekao da sam ušao u dvorište. I ja mu ušao u dvorište, brate preskočio u ograd, ušao u dvorište, iza tamo otišao u šupu i zovem brzo jednog druga, što je ono, dva sa dva. Reku, je, brate, a ja pijan. Reku, je, brate, reko, možeš, molim te, doći. Reko, možeš, molim te, doći. Reku, nešto sam si po neko hoće da mi bije. Lupa, ne znam, stvarno se ni ne sjećam, sam bio pijan. Reko, tu sam kod druga. Reko, a zna on isto tog javana. I, brate, jo, ništa, došao drug po mene, ja ušao u auto sve, dži, dži, me kući, brate, dži, Znači ja sam se tu istripovao, znači samo se zustavio auto, i to je paranormalno iskustvo, znači zustavio se auto i ja sam istripovao do ne znam šta, možda pistolje oće u mene, otku znam, nešto se istripovao, ja pljas, brate, trčao, brate, odmah počeo da trčim. Jel dobro ljudi, iskreno, jel dobro? Kaže, ako je ovo paranormalno, pa jel dobro, brate, šta, nije dobro, A Pa nemojte da lažete da nije dobro, brutalo, a šta je tu paranormalno?